Republički hidrometeorološki zavod upozorava da se intenzivira toplotni talas na području naše zemlje. U Vranju sutra sunčano i veoma toplo. Najviša dnevna temperatura 38 stepeni. U mestima Pčinjskog okruga slično vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 38 stepeni. Pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 16 do 23, najviša dnevna od 35 do 40 stepeni. Biometeorološka situacija nepovoljno utiče na sve hronične bolesnike i osetljive osobe zbog termičkih uslova koji su u domenu ekstremno toplo. Savetuje se smanjena fizička aktivnost i izbjegavanje izloženosti suncu u najtoplijem delu dana. Mogući su umor, pospanost i glavobolja.